nije poznato da bi jadarit mogao da se hemijski i tehnološki prerađuje tako sa svom tom količinom otpada koja bi bila kreirana na nivou od 1,2 miliona tona godišnje, bez nekih ozbiljnih posledica na životnu sredinu. Dakle, godišnje bi bilo 1,2 miliona tona otpada u kome bi bile jako visoke koncentracije arsena i bora. I trebalo bi gotovo 553 hektara da bude prekriveno deponijama, što je krajnje neekološki i upravo u Evropskoj uniji, koja se zalaže za rudarenje litijuma u Srbiji, čini mi se da više nisu mogući projekti u rudarstvu posle kojih ostaju te površine pod deponijama. Dakle, sve ovo što vam pričam je na osnovu podataka i studije izvodljivosti vezano za projekat Jadar. To je radio, čini mi se, Rudarsko-geološki fakultet Univerziteta u Beogradu. Dakle, te deponije bi bile stalan izvor polutanata koji bi mogli da zagade i podzemne vode u lokalu, dakle u dolini Jadra, ali bi isto tako bile mogući izvor zagađenja za nizvodne deonice Drine i posebno bi u slučaju nekih situacija kao što su velike poplave moglo doći do isticanja polutanata, odnosno zagađivača iz tih deponija, njihovog transporta tokom Jadra do toka Drine i onda bi bilo ugroženo vodosnabdevanje Šapca, a posebno izuzetno vredne rezerve, potencijalne rezerve podzemnih voda u zoni Bogatića, koje se procenjuju na čak 19.500 litara u sekundi. I to je praktično poslednji veliki resurs kvalitetnih pijaćih voda na teritoriji Srbije. I ne postoji nikakav ekonomski interes koji bi mogao da ugrozi taj resurs od životne važnosti, pogotovo ako znamo da Srbija i nije baš bogata vodnim potencijalom kada je u pitanju vodosnabdevanje. I ima još jedan moment koji je takođe krajnje neprihvatljiv, to je stav konzorcijuma institucija koje se bave biodiverzitetom, dakle biološki fakultet i Institut za biološke istraživanja Siniša Stanković, jeste da taj projekat nikako ne treba izvoditi jer bi došlo do ekstremnog ugrožavanja živog sveta i njihova preporuka da je optimalna mera zaštite da se projekat praktično uopšte i ne izvodi. I imamo takođe još jedan bitan moment, to su socijalni uticaji, odnosno uticaji na lokalno stanovništvo u smislu raseljavanja, u smislu potencijalnog zagađenja vazduha, vode i zemljišta, ugrožavanje tradicionalne poljoprivrede i ono što mnogi prenebregavaju, to je činjenica da je prostor na kome je planiran rudnik poprište velikih bitaka iz Prvog svetskog rata. Dakle, čuvena Cerska ili Jadarska bitka odvijala se na tom području, zatim u Dragincu je spomenik za gotovo 3600 streljanih Srba u Drugom svetskom ratu.